Poseta Republici Turskoj je bila izuzetno uspešna, imajući u vidu da je istovremeno uz održavanje konferencije Crnomorske inicijative, odnosno Organizacije za crnomorsku ekonomsku saradnju, na kojoj su učestvovali i ministri unutrašnjih poslova Turske, Hrvatske, Albanije, Rusije, Azerbejdžana i tako dalje. Znači, osim toga, u nizu bilateralnih susreta sa turskim zvaničnicima veoma jasno je izražen zajednički interes Srbije i Turske, interes da razvijamo međusobne odnose. Dogovoreno je da se što više intenzivira naša politička aktivnost, to znači da se redovno svake godine održavaju samiti između, odnosno redovni sastanci vlade Srbije i vlade Turske, na kojem bi analizirali stanje naših međusobnih odnosa i naročito u oblasti ekonomske saradnje. Zajednički stav koji je najjasnije izrekao turski premijer Erdogan, koji je rekao da smatra da sadašnji nivo ekonomske razmene od $400 miliona mora da bude u narednim godinama jednostavno prevaziđen ciljem da taj nivo ekonomske razmene, spoljnotrgovinske razmene premaši $1 milijardu. Ono što je zajedničko iz sastanaka sa predsednikom Gülom i premijerom Erdoganom jeste da Turska smatra Srbiju ključnim igračem i ključnom zemljom u regionu. Da shodno tome smatra da naša saradnja mora da bude što bliža uz, naravno, uzajamno poštovanje naših legitimnih interesa.